Više od 300 primedbi privrede na procedure i postupke državnih organa, odnosno administracije, sakupljeno je, analizirano i obrađeno u trećoj sivoj knjizi Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Od onoga što je vlada prihvatila da će uraditi ove godine, do sada je sprovedeno svega 79. Iako ne jedina, to je jedna od ozbiljnih prepreka na koju ukazuju svi investitori. Imao sam prilike da prisustvujem jednom susretu sa Privrednom komorom Bavarske u Minhenu, na kome su par nekih njihovih privrednika iskazali želju za investicijama uz uslov da se upravo taj administrativni deo pojednostavi i ubrza. Pretpostavljam da nas oni vide kao jedno malo ipak administrativno komplikovano tržište. Pozicija, prilazi, infrastruktura, energetska raspoloživost, kadrovski potencijal i onda posle toga ide efikasnost lokalne administracije i naravno troškovi koje imate. Opširnije o uslovima ulaganja u opštine, kao i šta je država konkretno uradila da bi pojednostavila propise u Srbiji, pogledajte večeras u 20 časova u emisiji Uvećanje, koje se emituje na našem infokanalu.